Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, reče Isus, zaista, zaista kažem vam, tko god u ovčinjak ne ulazi na vrata, nego negdje drugdje preskače, kradljivac je i razbojnik, a tko na vrata ulazi, pastir je ovaca. Tome vratar otvara i ovce slušaju njegov glas. On ovce svoje zove imenom, pa ih izvodi. A kad sve svoje izvede, pred njima ide i ovce idu za njim jer poznaju njegov glas. Za tuđincem dakako ne idu, već bježe od njega, jer tuđinčeva glasa ne poznaju. Isus im kaza tu poredbu, ali oni ne razumješe što im htjede time kazati. Stoga im Isus ponovno reče, zaista, zaista kažem vam, ja sam vrata ovcama. Svi koji dođoše prije mene kradljivci su i razbojnici, ali ih ovce ne poslušaše. Ja sam vrata. Kroza me tko uđe, spasit će se. I ulazit će i izlaziti. I pašu nalaziti. Kradljivac dolazi samo da ukrade, zakolje i pogubi. Ja dođoh da život imaju. U izobilju da ga imaju. Hvaljen Isus i Marija, dragi smokvaši i smokvašice. Prije nekog vremena naišao sam na autobiografiju jednog zadarskog svećenika iz 19. stoljeća. I pri kraju te autobiografije donesena je i njegova oporuka. I u toj oporuci on piše što će mu stajati napisano na nagrobnoj ploči. Pa ću sad pročitati. Kaže on ovako. Ovdje počiva seoski župnik koji je radio što je mogao, hotio što nije postigao, uživao što nije želio, tražio mir koga nije našao, imao je dug jezik, žuljave ruke, hitre noge, dobar tek, slabu hranu, rasparanu dolamu, bujnu maštu, trošna kola, varavog konja, dobru namjeru. Izbatio je na pasiju medvjede, skršio zube vukovima, ostrigao čamprage orlovima, ukrotio je lisice, zgnječio je zmije, ljubio siromahe, zazirao od ogavnih bogataša, štitio je ovce, branio janjce i hranio ih. Napokon ovce i janjci proždrli ga, a njegove kosti bacili u grob. Duša njegova pođe k Bogu na sud, molite za nje. Jako osobno, jako direktno, kako je on promatrao svoj život kao pastir. Možemo reći, jedan je jedini pastir. Ostali pastiri su onoliko pastiri koliko su zagledani i ugledani na toga pastira, na Isusa Krista. I danas Isus govori kakav je to on. Pastir. On je pastir koji ulazi na vrata. On nije netko tko preskače zidine, tko te pokušava obmanuti, na neki način slagati, pridobiti za nešto što nije dobro za tebe. Njemu je prije svega i nadasve stalo do tebe. On je pastir dobri. Mnogi od ovoga svijeta pokušavaju sa strane ti ući u glavu na bilo koje načine, smicalicama, lažima, prevarama, obmanama, tvrdeći da su od istine, a to nisu. Svatko onaj tko ti, možemo reći, zamagljuje i zamućuje pogled na nebo i na onaj tamo život, ne želi ti život dobar niti ovdje. Isus, pastir dobri, ulazi na vrata tvoga srca. On računa na tvoju slobodu i na tvoj slobodni odabir u tome. S drugog kraja još jedna slika je ta što on kaže, ja sam vrata ovcama. U ondašnje vrijeme, pred vratima obora, tora toga u kojem su bile ovce,
preko noći spavao je pastir. Zašto? Kada bilo vukovi, bilo nešto drugo, kradljivci navale na vratima, čeka ih prvo pastir prije tih vrata. Trebaju preko njega doći do ovaca. Isus je spreman i bio je spreman jest žrtvovati se do kraja za tebe. To je mjerilo njegove ljubavi. Pa evo, draga braće i sestre, malo se zapitajmo, promislimo koliko slušamo glasove od ovoga svijeta, kakve mi to pastire od ovoga svijeta koji su biti kradljivci, žele nam zlo, slušamo, za njima se povodimo, zaboravljajući da ugrožavamo svoj život i ovdje i tamo. I s druge strane, u svojoj slobodi konačno prihvatimo onog istinskog pastira, njegov glas slijedimo, jer on poznaje svoje ovce i njega poznaju njegove. Amen. Ako vam se sviđaju naša promišljanja, naši videi, sve ovo što činimo, lajkajte nas, dijelite nas, pišite nam.